Sastanku čiji je domaćin bilo Ministarstvo pravde i uprave kantona Sarajevo, predstavnici kantonalnih javnih preduzeća i pravosuđa predstavili su rezultate mjera za unapređenje naplate komunalnih usluga. Nakon godinu dana sa oko milion tužbi za neplaćanje komunalnih usluga na Opštinskom sudu u Sarajevo, broj je smanjen na oko 800.000, a komunalna preduzeća povećala su naplatu za ostalih dugovanja. Pratila Ivana Bilić. Općinski sud u Sarajevu već godinama je pretrpan predmetima komunalne privrede. Rasterećenje od ovakvih predmeta bio je jedan od ciljeva akcionog plana koji je sačinilo Ministarstvo pravde i uprave kantona Sarajevo. Broj komunalnih predmeta smanjen je sa preko milijuna.